Posebna pažnja prilikom dolaska pape u BiH bit će posvećena bezbjednosti u glavnom gradu i naročito na rutu kuda papa bude prolazio. Veliki broj policajaca tog dana bit će na ulicama, u pojedinim će biti u potpunosti obustavljen saobraćaj, a građani će imati poseban režim ponašanja. Građane ćemo zamoliti da se na trasama kretanja pape Franje i na mjestima njegovog zadržavanja, da prema njemu ne bacaju cvijeće, da se suzdrže od izlaska na balkone i krovove, da sa otvorenih prozora ne prati kretanje gosta. Opsežne mjere bezbjednosti realizuju se u skladu sa detaljno razrađenim planom i utvrđenom dinamikom. Sa zemljama regiona uspostavljena je saradnja, prvenstveno sa Hrvatskom koja će i sama sprovesti mjere obezbeđenja. Mi smo spremni za te aktivnosti. Ostalo još neke stvari pripremiti. U svakom slučaju držim da je danas i Bosna i Hercegovina, grad Sarajevo i svi ljudi dobre volje već, ja bih rekao, pripravni da treba sutra doći Sveti Oče da možemo kazati da smo te aktivnosti adekvatno pripremili. Za učestvovanje na misnom slavlju sa papom Franjom na stadionu Koševo dosad se prijavilo više od 50.000 ljudi, zbog čega je rok za prijave produžen do 20. maja. Događaji u Zvorniku i regionu ni u jednom momentu nisu ugrozili papinu posjetu, ističu organizatori. Posebnih zahtjeva nakon svega onoga što je se desilo dole u Zvorniku od strane Vatikanske sigurnosne službe nije bilo, ali mi smo poduzeli sve mjere i radnje u okviru naše nadležnosti i pratimo situaciju na terenu. Ljudima treba vratiti povjerenje da taj strah koji je na neki način nametnut nemilim događajima nema mjesta za Sarajevo. Broj policajaca koji će raditi na osiguranju 7 lokacija koje će papa obići znaće se za 7 dana. Policijske službe i od građana očekuju saradnju u smislu prijave bilo kakvih sumnjivih pojava na terenu, kako bi događaj godine u BiH koji privlači svjetsku pažnju prošao bez bilo kakvih problema.